Mi nakon vijesti 8 sati, opet u studiju jutarnjeg programa, srijeda, vrijeme za priču o radu lokalne uprave. Tim povodom sa nama u studiju glavni administrator opštine Nikšić, Biljana Vučurović. Biljana, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv. Evo da krenemo od ovih situacija koje će danas da se dogode. To je zapravo javna rasprava o izmjenama budžeta, odluke o budžetu, šta je sve predviđeno. Tako je, danas je javna rasprava o izmjenama odluke o budžetu. Najprije da saopštim ono što smatram da naše građane najviše interesuje, a to je razlog zbog kojeg se pristupilo pripremi predloga za uravnoteženje budžeta. Naime, nakon usvajanja odluke o budžetu opštine Nikšić za 2022. godinu došlo je do povećanja planiranih primitaka, pa se u skladu sa zakonom pristupilo izradi predloga odluke o izmjenama odluke o budžetu opštine Nikšić za 2022. godinu. Naime, detaljnije od svim ovim izmjenama budžeta po stavkama će danas svakako na javnoj raspravi zainteresovanu javnost obavijestiti naš sekretar za financije, razvoj i preduzetništvo, gospodin Zoran Šoškić, a ja ću danas izložiti ukratko ono što smatram da je ključno da naši građani znaju. Prije svega, ključno je da građane obavijestimo da je budžet opštine Nikšić stabilan, odnosno da je finansijska situacija stabilna, tako da razloga za brigu nema. Novom projekcijom budžet opštine Nikšić je rebalansiran na 25 miliona eura, što je za 1,3 miliona eura više u odnosu na budžet opštine Nikšić za 2022. godinu, a naime, javnost je i ranije upoznata da je između opštine Nikšić i grada Beograda potpisan sporazum o finansiranju projekata opštine Nikšić. Nakon potpisivanja ovog sporazuma na račun opštine Nikšić je uplaćeno 2 miliona eura. Ova sredstva se prema sporazumu planirano je namjenski da se potroše i namjena za trošenje ovih sredstava jeste prije svega za pomoć stanovništvu, dakle subvencije za prevoz đaka, naknada za novorođenu djecu, finansiranje van tjelesne oplodnje, jednokratne socijalne pomoći. Zatim također za poboljšanje opremljenosti službe za zaštitu i spašavanje i za povećanje kapitalnog budžeta i to na izdatke za lokalnu infrastrukturu i investiciono održavanje. To je Biljana, lijepe vijesti ovog jutra ste nam donijeli, nadam se obradovali naše sugrađane. Očekujete li veću zainteresanost kada je? Da, svakako, imajući u vidu da nova lokalna samouprava zaista vodi računa da građani budu informisani o svim temama koje se tiču svih građana. Dakle, vodimo računa da podijelimo informacije preko svih kanala za informisanje, dakle i preko društvenih mreža, medija, štampanih medija. Budući da je zaista u prethodnom periodu interesovanje građana za rad lokalne samouprave, možemo reći, poraslo. To nam je zapravo i bio cilj, smatrajući da su građani zaista zainteresovani za rad lokalne samouprave, a mi smo rješeni da rad lokalne samouprave bude transparentan i da građani budu što više uključeni u pitanja koja se svih nas tiču. Svakako. Koliko je važno da učestvuju građani u svemu tome? Pa veoma je važno, posebno kad su u pitanju javne rasprave. Naime, u ranijem periodu nije bilo veliko interesovanje za javne rasprave, međutim, u posljednje vrijeme se to interesovanje za javne rasprave, ajmo reći, poboljšalo i povećalo, što nas izuzetno raduje, budući da je zaista jako važno da svi građani budu uključeni i da uzmu aktivno učešće u radu lokalne samouprave. Samo uključenje se ne odnosi samo na građane, već i na nevladine organizacije kao i na sve zainteresovane subjekte, budući da smatramo da je važno da svako ko ima interes da saopšti neki stav, nama je zaista bilo čiji stav o radu lokalne samouprave veoma značajan, jer smatramo da na taj način podstiče i naš bolji rad. Bilo da je u pitanju sugestija ili kritika, ukoliko je dobronamjerna, otvoreni smo i nama je dobrodošla. Jasno, i samim tim doprinose rješavanju brojnih problema prisustvom ili, kao što ste rekli, na bilo koji način da učestvuju svemu
svemu tome i da se rješava situacija ukoliko postoji. Tako je, jedino zajednički možemo uspjeti da ostvarimo prosperitet i napredak. Dakle, svi zajedno, zajednički radeći, očekujemo da prosto dobijemo neki rezultat bolji za sve naše građane. Jasno. Potpisani ugovor o adaptaciji javne rasvijete. Možemo li nešto detaljnije čuti? Tako je, 17.8.2022. godine potpisani ugovor o izvođenju radova adaptacije javne rasvijete. Cilj ovog posla je modernizacija postojeće rasvijete kao i automatizacija procesa popravke oštećenja. Naprimjer, u ovom trenutku lokalna samouprava ima negdje oko 250 zahtjeva građana koji se odnose na popravku ili izgradnju javne rasvijete. U najvećoj mjeri su u pitanju sitne popravke. Međutim, mi očekujemo nakon što izvođač izvede radove da većina ovih problema bude prevaziđena. Predviđena je također i modernizacija na cjelokupnoj teritoriji opštine Nikšić, pa će se potreba, smatramo da će se potreba za ovim prijavama građana smanjiti. Ono što bih htjela da istaknem jeste da očekujemo da će se automatizovati praćenje kvarova na mreži javne rasvijete. Ovo iz razloga što će se na računarima u bazi očitavati podaci o promjenama snage na svakom od ormara, pa će na taj način svi se kvarovi brže detektovati, direktno, a lokalna samouprava jeste će imati priliku da brže i promptnije reaguje. Puno jednostavniji način i lakši za rješavanje problema. Koje će se tačke još naći na narednoj sjednici Skupštine? Pa prva naredna sjednica Skupštine opštine Nikšić bit će svečana sjednica povodom 18. septembra, dana oslobođenja Nikšića, a prva naredna radna sjednica, na njoj je planirano razmatranje izvještaja o izvršenju budžeta za period januar 2022. jun 2022. informacije o mjesnim zajednicama, informacije o realizaciji programa rada Kancelarije za prevenciju narkomanije kod djece i omladine za period jul 2021. 1. jul 2022. program rada Kancelarije za jul 2022. i jul 2023. informacije o sportu za period od septembar 2022. i 2023. Ono što želim da napomenem jeste da do dana održavanja sjednice su ipak moguće i izmjene i dopune dnevnog reda, tako da ovo nije informacija koja je konačna, ali jeste ono što u ovom trenutku ima. Jeste. Svakako. Intenzivno se radi na poboljšanju putne infrastrukture. Tu smo nekako svi svjedoci. I jeste, zaista je ogroman posao odrađen. Inače, na poboljšanju putne strukture smo zaista, dva sekretarijata u opštini su nadležna za ove poslove i zaista su odradili ogroman posao. Prije svega sekretarijat za komunalne djelatnosti i saobraćaj, sekretarijat za investicije i projekte, ali naravno i u saradnju svih ostalih kolega, naravno bez zajedničke saradnje ništa ne može da se uradi, ali oni su, ova dva sekretarijata su nosioci posla kada je ova tema u pitanju. Naime, u nadležnosti sekretarijata za komunalne djelatnosti i saobraćaj jeste da vrši održavanje putne infrastrukture, to jest asfaltiranje pukotina i rupa, nasipanje makadamskih puteva, nasipanje se vrši mašinama takozvanog mašinskog mehanizacija, takozvanog mašinskog prstena, a kada je sanacija u pitanju, odrađen je veći broj naselja i već je završena sanacija u saradnji sa komunalnim preduzećem. Do zimske sezone očekuje se da će kompletne sva naselja biti obuhvaćena. Ono što je važno kad je u pitanju nasipanje puteva, nadležni sekretarijat je zaista uradio ogroman posao, pa je tako nasipanje izvršeno u najvećem broju mjesnih zajednica. Ja ću sada pročitati koje su mjesne zajednice u pitanju, nadam se da mi gledaoci neće zamjeriti. Dug je spisak, jeste, pa evo sad ću da pročitam. Dakle, u pitanju su mjesna zajednica Dragova Luka, mjesna zajednica Župa Nikšićka, mjesna zajednica Bogetić i mjesna zajednica Trubjela, mjesna zajednica Lukovo, mjesna zajednica Vilusi, mjesna zajednica Poljica, mjesna zajednica Petrovići, mjesna zajednica Velimlje, mjesna zajednica Kličevo, mjesna zajednica Straševina, mjesna zajednica Humci, mjesna zajednica Grahovo, mjesna zajednica Crkvice i mjesna zajednica Crni Kuk. Također, kada su u pitanju radovi na putnoj infrastrukturi,
Ovo je u dijelu nadležnosti sekretarijata za investicije i projekte, pa je tako u periodu od 10.5.2021. do 1.8.2022. su realizovana tri tendera koja su se odnosila na asfaltiranje. Ukupno je asfaltirano 150 putnih pravaca, a radovi su izvođeni u mjesnim zajednicama Kličevo, Straševina, Krstac, Rubeža, Župa, Mrkošnica, Miločani, Mokra Njiva, Bršno, Nudo, Ozrinići, Bogetići, Velimlje, Poljica, Gvozdenice, Trebjesa, Grebice, Dragova, Luka, Kočani, Humci, Tović, Stara Varoš, Centar, Rastoci, Vidrovan i Poljica. Također je izvršena adaptacija puta Kuside, Trepča, Muževice, Dubočke, Crni Kuk, a također su trenutno u fazi realizacije nekoliko projekata, između ostalih rekonstrukcije ulice Živka Nikolića, sanacije ulice u naselju Budo Tomović, sanacija puta Bare Bojovića Kapetanovo jezero, nastavak rekonstrukcije bulevara 13. jul, rekonstrukcija široke ulice, kao i rekonstrukcija magistralnog puta Vilusi, prva faza dionica Kuside. Eto, ja mislim da ne treba ništa dodati više, Biljana, da su i naši građani, gledaoci čuli sve što ste ovog jutra rekli, činjenice iznijeli, da je to sasvim dovoljno da možda dio građana bude i zadovoljen. Zaista se trudimo da prenesemo sve informacije, da informacije do građana stignu pravovremeno i da zaista budu to informacije koje su kompletne i tačne. Tako je, tu ste i vi, tu smo i mi za rješavanje zajedničkim snagama istih problema, tako da građani mogu svakako i vama da se obrate, tako i nama. Tako uvijek, u svakom momentu lokalna samouprava, ne samo otvorena. Ja, nego i svi iz lokalne samouprave su zaista otvoreni za građane i pozivamo ih i ohrabrujemo da bilo koji problem da imaju, da se obrate lokalnoj samoupravi, da ćemo mi učiniti sve da im izađemo u susret i riješimo problem koji, ukoliko je to u našoj moći, naravno. Naravno, hvala vam puno što ste bili. Hvala vama na pozivu.